120 sekundi. Televizije Banat. Na platovu iza gradskog jezera održana je smotra mehanizacije zimske službe održavanja puteva, koja je putem ugovora o javno-privatnom partnerstvu dodeljena kompaniji Srem Puta AD Ruma na period od 10 godina. Mehanizacija raspolaže sa 11 najsavremenijih vozila, a obezbeđene su i dovoljne količine soli i kamenog agregata, tako da zimska služba spremno dočekuje prve padavine, istakao je tokom obilaska član gradskog veća za infrastrukturu Dejan Čepsan. Turistička organizacija Vršac učestvovala na 15. izložbi suvenira i turističke publikacije Leskovac 2022. Petočlani žiri sastavljen od eminentnih likovnih i književnih umetnika i predstavnika turističke organizacije Leskovca odlučio je da prva nagrada za turističku publikaciju Vršac Ljubav, vino, vetar pripadne turističkoj organizaciji Vršac. Opštinsko veće opštine Plandište raspisalo je konkurs za novčanu pomoć studentima prve godine osnovnih studija, master i doktorskih studija sa teritorije opštine Plandište za školsku 2022-2023. godinu. Obezbeđene su i novčana sredstva za stipendiranje studenta koji su prvi put upisali prvu godinu osnovnih master i doktorskih studija. Konkurs za dodelu novčane pomoći studentima sa teritorije opštine Plandište za školsku 2022-2023. godinu zvanično je otvoren do 24. novembra. U Narodnom pozorištu Steri u sredu 16. novembra je operski igruka za decu Ko se boji opera još, Matine u operi, koji počinje od 18 časova. 18. novembra također na sceni Narodnog pozorišta Steri je koncert džez pevačice Lene Kovačević. 17. novembra u vremenu 9 do 14 sati u Zagajici će bez struje ostati ulica Žarka Zrenjanina, a u vremenu od 9 do 10 sati bez struje će ostati naseljena mesta Parta, Orešac i Zagajica. Do kraja dana oblačno i hladnije uz povremenu kišu po podnevnim satima. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 15 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.